Nakon punih 8 godina, granični policajci sješću u potpuno nova vozila. 45 automobila marke Dacia Duster sa ugrađenim GPS-om i radiostanicama ojačit će tehničku opremljenost granične policije i omogućit će da njen rad bude efikasniji, poručuje ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević. Finansiranje ove nabavke je iz ušteda budžeta ministarstva u 2014. godini i također smo od ukupno nešto oko 1.100.000 koliko smo prošle godine ušteđeli, nabavili smo dakle ovo vrijednosti 600.000 eura, 200.000 eura vrijednosti za potrebnu opremu forenzičkog centra koji je vrlo važan za rad kriminalističke policije i ukupno uprave policije i oko 400.000 eura smo obezbijedili za odjeljenje za posebne provjere kao dio kriminalističke policije u prošloj godini. Ovo neće biti jedina nabavka u policiji ove godine. Ministar je najavio da će sredinom maja sa 146 vozila potpuno zamijeniti patrolna auta saobraćajne policije, a dio će biti stavljen na raspolaganje sektoru kriminalističke policije. I ovih dana ćemo također raspisati javnu nabavku ili kako se popularno kaže tender za nabavku još 40-ak vozila za također potrebe sektora kriminalističke policije i jednim dijelom terenskih vozila za sjeverne opštine za potrebe saobraćajne policije. A također ćemo ove godine u susret ljetnoj turističkoj sezoni, nadam se da ćemo stići, obezbijediti nekoliko motocikala koji će biti tokom ljetnih mjeseci dominantno na usluzi policiji u primorskim opštinama. Ministar je kazao da su sve nabavke rađene racionalno s obzirom na ekonomsku situaciju, ali da sistem bezbjednosti, odnosno uprava policije, ne može dobro funkcionisati ukoliko nema kvalitetnu tehničku opremu.